Podrška u oblasti poljoprivrede, zapošljavanju i otvaranje dobrosusedskog kluba samo su neki rezultati koji oslikavaju dosadašnje aktivnosti programa Reintegracija 2 na teritoriji Pirota. Podeljeno je 15 plastenika za Pirot i okolinu našim korisnicima u ukupnoj vrednosti od 30.000 eura. Već sada vidimo dobre rezultate tih plastenika i da taj biznis zaista onako počinje da bude uspešan. Do sada je ukupno 30 korisnika iz teže zapošljivih kategorija, zaposleno oko 13 poslodavaca koji su dobili grant u vidu opreme i mašina u iznosu od 112.000 eura. Takođe, u toku su i obuke za prekvalifikacije i dokvalifikacije za 26 lica koje će uz pomoć prekvalifikacije i dokvalifikacija povećati svoje kompetencije na tržištu rada. Takođe, moramo da napomenemo da je u našem dobrosusedskom klubu koji je otvoren u okviru projekta sada više od 260 dece i mladih prošlo kroz radionice različitog karaktera. To su inkluzivne radionice, organizovane su humanitarne predstave. Pozivaju decu i mlade da se priključe aktivnostima u dobrosusedskom klubu koji se nalazi u Kozaračkoj ulici. Osim ekonomske i psihosocijalne, realizuje se institucionalna komponenta podrške, organizovanje seminara o pružanju socijalnih usluga, a aktivnosti su usmerene i na jačanje kapaciteta lokalnih samouprava u ovoj oblasti. Programi podrške nastavljaju se i ove godine. Projekat se realizuje u saradnji i uz sufinansiranje grada Pirota. Sada već u toku drugi ciklus i 10 kandidata će dobiti grantove za počinjenje sopstvenog posla u iznosu od po 3.000 eura. Takođe, počela je i obuka dodatna za dokvalifikacije i prekvalifikacije. To su interesantni novi biznise koji će obogatiti ponudu Pirota i okoline za digitalni marketing, kozmetičarske aktivnosti, knjigovođe, dizajniranje softvera, šminkera itd. O svim aktivnostima na projektu zainteresovani mogu da se informišu na sajtu programa u Udruženju Ternipe i Dobrosusedskom klubu. Očekuje se objavljivanje novih javnih poziva. Projekat traje do aprila 2025. godine. Realizuju ga Inicijativa za razvoj i saradnju i ASB Srbija u saradnji sa gradom Pirotom i Udruženjem Ternipe, finansira Nemačko savezno ministarstvo za ekonomsku saradnju i razvoj.